Potpredsjednik Federacije naše zemlje Svetozar Pudarić u posjetu je Zeničko-Dobojskoj županiji. Sastao se sa stečajnom upravom i predstavnicima sindikata Kriva i Zavidovića. Pudarić je u okviru svojih nadležnosti obećao pomoć te naglasio kako će vlada federacije učiniti sve da Krivaja dobije priliku da preživi. Za većinu od 750 angažiranih radnika činjenica da redovno dolaze na posao, makar i za minimalne naknade, dovoljna je da vjeruju u sretan ishod priče o Krivaji. Sad se borimo da izađemo iz sve ove krize, a inače bolje nešto je bilo. Krivaja se suočava sa starim problemima, nedostatkom sirovina i obrtnih sredstava. Samo za sirovine i repromaterijal mjesečno treba oko 2 miliona maraka. Znači, 60 miliona mi trebali imati neki kreditni sredstava ili neki drugi sredstava na neki grejs period od jedne godine dana, da bismo uspostavili kompletno na noge i učvrstili ovu proizvodnju. Federalne vlasti ozbiljno računaju na ovu kompaniju i njenih 1000 radnika, rečeno je tokom posjete potpredsjednika Federacije Svetozara Pudarića ovom preduzeću. Sve što smo do sada radili je bilo da pomognemo i Krivaji i menadžmentu i radnicima da stanu na svoje noge i da počnu da proizvode i da žive od svog rada. U Krivaji je nužno što prije pokrenuti preostale pogone jer je to uvjet za ekonomski opravdanu proizvodnju, ali i opstanak na ino tržištu. Uprkos problemima sa kojima se ovo preduzeće suočava godinama, to tržište još vjeruje u proizvode sa brendom Krivaja.